U prvom kolu Lige 6 omladinski košarkaški klub Sloboda u Sarajevu poražena je od ekipe Sparsa rezultatom 84:82, a priliku da ostvari svoju prvu pobjedu u Ligi 6 omladinski košarkaški klub Sloboda imaće u subotu protiv ekipe Leotara iz Trebinja u sportsko-kulturnom privrednom centru Mejdan. Utakmica sama po sebi bila prava prvoligaška i pokazala kvalitet ekipa. Nažalost, izgubili smo. Puno iste utakmice smo naučili o nekim stvarima koje se dešavaju i sigurno da ćemo u narednom periodu biti fokusirani na druge stvari koje se dešavaju u ligi. Obzirom da se radi o prvoj utakmici Lige 6 koju OKK Sloboda igra na domaćem terenu, pritisak na domaćim igračima je veliki, jer ekipa Leotara je itekako zaslužila svoje mjesto u drugom dijelu prvenstva. To je sigurno skup jako, jako iskusnih pojedinaca koji su kroz regularni dio lige pokazali da su u stanju pobijediti u širokom, da su u stanju pobijediti Borac u Banja Luci, da su jedna od ekipa koja je najbolje branila domaći teren i s te strane morat ćemo biti zaista na visini svog zadatka i biti najbolja verzija našeg tima, a to je naravno prije svega važno jer igramo na domaćem terenu. Iako su košarkaši Slobode poraženi u prošlom kolu, iz ekipe Slobode navode kako nemaju mjesta za opuštanje, te da fokus treba biti na utakmicama koje predstoje. Liga 6 sama po sebi, naravno za svaki tim je veliki pritisak gdje nema puno opuštanja, svaka utakmica je, što bi rekli, na nož, tako da ni mi tu nećemo puno kalkulisa, dolaze na naš teren gdje mi treba da udarimo prvi, da nametnemo naš ritam. Doći će maksimalno motivisano s obzirom da su imali težak poraz na domaćem terenu. Naša utakmica kako se završila u Sarajevu jeste veliki žal, ali to treba brzo zaboraviti jer nemamo vremena, jer nas sutra očekuje već teška utakmica. Sve utakmice Lige 6, a radi se o 10 kola, bit će odigrane u kratkom vremenskom periodu. Te iz uprave kluba navode kako moraju dati svoj maksimum, naročito kada je riječ o utakmicama na domaćem terenu. Naš cilj je da izborimo što bolje mjesto na prvoligaškoj tabeli kako bi se mogli opredijeliti za jedno od takmičenja koje će biti pred nama u smislu međunarodnih utakmica u sljedećoj sezoni u Mejdanu i OKK Sloboda Tuzla. Iz stručnog štaba pozvali su sve ljubitelje ovog sporta da podrže OKK Slobodu na domaćim utakmicama, a utakmica je na rasporedu u 19 sati u sportsko-kulturno-privrednom centru Mejdan.